muškarca u šerijatskim propisima. To najbolje dokazuje hikaja o čovjeku koji je došao Omer ibnul Hatabu, koji je tada bio halifa, dok je stajao na Arefatu pa mu rekao: "O vladaru pravovjernih, stigao sam iz Kufe i ostavio sam tamo čovjeka koji na pamet diktira mushaf." Omer se tako naljuti, zacrveni kao da će prsnuti, pa upita: "Ko je on teško tebi?" "Abdullah ibn Mesud", odgovori čovjek. Omer, neka je Allah zadovoljan njime, se polako smiri i njegova srdžba se ugasi, pa posta kao što je bio, a onda reče: "Teško tebi. Allaha mi, ne znam da je iko drugi od ljudi preči od njega da tako nešto čini i ispričat ću ti nešto u vezi s tim." كلنا عونا إلهي يا إله العالمين Dalje Omer nastavi svoj govor. Jedne noći je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem sjedio kod Ebu Bekra, neka je Allah zadovoljan njime, pa su razgovarali o budućnosti muslimana, a s njima sam bio i ja. Onda je vjerovjesnik izašao, pa i mi izađo smo s njim. U mesdžidu primijeti smo čovjeka koji je klanjao, a nismo mogli razaznati ko je on. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, zastade osluškujući učenje klanjača, a onda se okrenu nama pa reče: "Ko bi volio da Kur'an uči najispravnije, baš onako kako je i objavljen, neka ga uči onako kako ga uči Ibnu Ummi Abd, to jest Abdullah ibnu Mesud." Onda Abdullah sjede i poče učiti dovu, a vjerovjesnik mu reče: "Traži šta hoćeš, dobit ćeš. Traži samo, bit će ti to dato." Onda Omer nastavi priču pa reče: "Rekoh sam sebi, tako mi Allaha poraniću Abdullahu ibnu Mesudu, pa ću ga obradovati time što mu je Allahu poslanik vikao amin dok je on učio dovu. Ja stvarno uranih i odoh da ga obradujem, kad tamo nađoh Ebu Bekra koji me je preduhitrio i već ga obradovao. Tako mi Allaha, ni u jednom hajr dijelu nisam se takmičio sa Ebu Bekrom, a da me on nije prestigao." Završi Omer. نمضي أسودا وأرض الإباء الباغي عداها حتى دوى مدفع الحق قضاء وأرض الإباء الباغي عداها حتى دوى مدفع الحق قضاء حي حشودا
للرب سجودا. حي حشودا للرب سجودا. نمضي جنودا نجوب الوهادي. نمضي اسودا لنخشى الوغادي. نمضي جنودا نجوب الوهادي. نمضي اسودا لنخشى الوغادي. نمضي جنودا نمضي اسودا. نمضي جنودا نمضي اسودا. Znanje Abdullaha ibn Mes'uda o Allahove knjizi je dostiglo ogroman stepen, tako da je on govorio: tako mi Allaha, osim kojeg nema drugog Boga, nijedan ajet iz Allahove knjige nije objavljen, a da ja ne znam gdje je objavljen i u vezi čega je objavljen. A kada bih znao da ima iko ko Allahovu knjigu poznaje bolje od mene, a da se do njega može doći, ja bih mu otišao. Abdullah ibn Mes'ud nije ništa uveličavao dok je ovo za sebe govorio. Jednom je Omer ibn al-Hatab, neka je Allah zadovoljan njime, u proputovanju susreo neku karavanu u noći mračnoj da se ništa nije vidjelo. U toj karavani je bio i Abdullah ibn Mes'ud. A Omer naredi jednom čovjeku da ih upita odakle su, a iz karavane se javi Abdullah i odgovori: iz duboke doline, koristeći jedan izraz iz Kur'ana. Omer upita: gdje putujete? Abdullah odgovori: u svetu kuću. Po tim odgovorima Omer zaključi da u karavani ima neki alim, pa naredi čovjeku da upita: šta je u Kur'anu najveličanstvenije? Abdullah odgovori: ajetul kursi. Omer reče: pitaj šta je u Kur'anu najpravednije i najpresudnije. Abdullah odgovori: Allah vam naređuje pravednost, dobročinstvo i pomaganje rodbine. Omer ponovo reče: ko učini koliko trun dobra, vidjet će ga, a ko učini koliko trun zla, vidjet će ga. Omer reče: pita ih šta je u Kur'anu najstrašnije. Abdullah odgovori: to neće biti ni po vašim željama, ni po željama sljedbenika knjige. Onaj ko radi zlo. Omer reče: pita ih šta to u Kur'anu daje najviše nade. Abdullah odgovori: reci, o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu u Allahu milost. Allah će. Omer reče: pita ih je li među njima Abdullah ibn Mes'ud. Iz karavane odgovoriše: jeste, Allaha mi. وإلى متى